Poštovani gledalci, dobroveče. Prošlo je mjesec dana od odluke Prištine o uvođenju taksi na proizvode iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine. Iako je Evropska unija pozvala Prištinu da povuče ove mjere, a Bosna i Hercegovina i Srbija naglasile da je riječ o kršenju CEFTA sporazuma, mjere su i dalje na snazi. Dobroveče. Kontramjera neće biti, barem prema najavama, ali to ne znači da neće biti i posljedica. Te posljedice svakako će osjetiti privrede u centralnoj Srbiji, Bosni i Hercegovini. Odrazit će se to i na tržište na Kosovo i Metohiji, ali sudeći prema dešavanjima posljednjih dana, bit će tu i političkih posljedica. Kakve su posljedice po privredu Bosne i Hercegovine? Da li su ugrožena radna mjesta i kako je poslovala privreda Republike Srpske u 2018. godini? Sve su to teme o kojima ćemo razgovarati večeras. Večeras u studiju BN televizije gospodin Dušan Nešković, pomoćnik ministra spoljne trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče i hvala na pozivu. Zahvalnosti gospodinu Nemanju Vasiću, predsjedniku spoljne trgovinske komore Bosne i Hercegovine. Dobroveče, dobro vam došli. Dobro večer vama i vašim gledalcima. Večeras sa nama i gospodin Vladimir Blagojević iz Privredne komore Republike Srpske. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer vama i dobro večer svim gledalcima BN TV. Sa nama večeras u studiju je profesor dr. Milenko Stanić, ekonomski stručnjak, predavač mladim generacijama. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer, hvala. Evo, gospodine Neškoviću, prije svega da krenemo od vas. Dakle, najnoviji potez Prištine izazvao je oštre kritike kako Bosne i Hercegovine i Srbije, tako i Evropske unije. Mogli smo da čujemo različite prognoze da će to imati negativan uticaj na privredu Bosne i Hercegovine. Kakav je zapravo uticaj i koliko gubi domaća privreda zbog ovog poteza? Pa prije svega, potez je pokrenut iz čisto političkih razloga, a mnogo manje iz ekonomskih razloga, bar sa stanovišta Prištine. Prištinske vlasti su praktično svojim postupkom želili da kazne dvije države koje nisu priznale prištinsku vlast kao državu i tu teritoriju kao državu. Zato su i na udaru Republika Srbija i Bosna i Hercegovina. To želim odmah na početku da istaknem, da ne bi otišli u priču koja je vezana za neki trgovinski rat ili nešto slično, to je daleko od bilo čega što je vezano za trgovinu, za pogotovo neki trgovinski rat. Baš zato, kako ste i rekli, kontramjera nema i ne najavljuju se kontramjere. Međutim, ono što se mora znati da ne sjedi skrštenih ruku. Vlasti u Beogradu i Sarajevu rade zajedno, rade sinhronizovano. Nastupi su prema onima koji političko djeluju prema Kosovu. To je prije svega Evropska komisija i nastup su također prema zajedničkom centru zone slobodne trgovine CEFTA, to je Brisel. Međutim, i jedno i drugi su, sem blagih saopštenja, praktično ostali sa strani, po strani, baš zato što je to daleko od trgovinskog rata i što je to isključivo političko pitanje. Međutim, kao tako političko pitanje, ono će sigurno morati imati posljedice na ekonomije zemalja koje izvoze na tržište, prištinsko tržište, iz razloga što je to ipak dobro tržište za sve i zato roba ide u tom pravcu. Uglavnom se na to tržište izvozi, a jako malo uvozi i to je razlog zbog čega posljedice u suštini trpe one zemlje koje su izvozile na to tržište, a ne koje su uvozile sa tog tržišta, odnosno vlasti iz Prištine nemaju nekakvih posljedica. Bosna i Hercegovina nema toliko velike probleme ili neće imati toliko velike probleme kao Srbija, jer ipak je Srbija negdje oko 900 miliona roba izvozila, govorimo o markama, 900 miliona maraka roba izvozila na kosovsko tržište. Međutim, u isto vrijeme povratak roba sa tog tržišta na Republiku Srbiju je jako mali. U Republiku Srbiju je jako mali, negdje oko 30 miliona eura. U isto vrijeme Bosna i Hercegovina izvozi oko 150 miliona maraka, razdoblje, a imamo uvoz sa Kosova samo od 15 miliona maraka. Dakle, to su te cifre. Mi izvozimo oko 150 miliona, uvozimo oko 15 miliona. I uglavnom su, omjer je dvije trećine su industrijski proizvodi, jedna trećina su poljoprivredni proizvodi. Kosovsko tržište nije samo tržište koje traži hranu, zbog, da kažem,
veće broja i koncentracije stanovništva na jednom manjem prostoru. To je tržište koje je ipak u izgradnji, to je tržište koje traži mnogo industrijskih proizvoda. Izvoz željeza i svega ono što je vezano za čelik i željezo iz Bosne i Hercegovine je značajno i to je značajno tržište za nas. U isto vrijeme tamo radi obnova, izgradnja, građevinski radovi se odvijaju, tako da se i te robe također idu u tom pravcu i definitivno kad se napravi stanovi, kad se napravi objekte, oni se moraju opremiti, bilo to da bili privredni objekti ili objekti za stanovanje. U suštini to su sve robe koje su vitalne za svaku zemlju, pa i našu zemlju. Sad je pitanje koliko će imati posljedica. Posljedice sigurno su dugoročno jako loše zato što će to tržište neko drugi da zauzme. Robe istisnute jednom sa jednog tržišta se vrlo, vrlo teško vraćaju na to tržište, pogotovo ako bude trajalo u dužem vremenskom periodu. Najave da taj projekat koji je pokrenula Priština nije kratkog daha i on će vjerojatno da traje isključivo sa stanovišta želje da ove dvije zemlje priznaju, tako da su oni najavili već odmah u startu da mjere koje su uveli nemaju želju nikakvu drugu nego će trajati i imaju pritisak da te dvije zemlje priznaju Kosovo kao nezavisnu državu. Dokle će to da traje, vjerojatno će zavisiti od njihovih mentora, ne toliko Brisela i ne toliko nešto što je vezano za CEFTA. Mnogo je bitnije koliko će to da radi jedna Amerika koja je prije toga odradila određene poteze sličnog nastupa prema Evropskoj uniji, prema Kini, prije toga i prema Kanadi. Međutim, to je nešto što se ipak može vezati za rat i za ekonomije, dok je ovo daleko od toga. Gospodine Vasiću, da li taksa od 100% praktično znači trgovinsku blokadu za robe iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine? Pa namjera onih koji su uveli je i bila da zaustavi potpuno trgovinu i ovo je, ja ću potvrditi ovo što je rekao Nešković, da je to politička odluka sa ekonomskim posljedicama. Bosna i Hercegovina naravno upala je u taj paket sa Srbijom jer također nije priznala Kosovo niti njihove obrasce i slažem se da će to trajati sve dok se ne nađe političko rješenje. Naravno da kontramjere ne bi imale nikakav efekat jer je Kosovo jedna od rijetkih destinacija gdje Bosna i Hercegovina ima pozitivan trgovinski bilans. Jer 164 miliona izvoza, a 16 miliona uvoza govori da, pogotovo kad posmatramo šta uvozimo sa Kosova, nema nikakav značaj. Dakle, a upali bi u zamku da i mi rušimo CEFTA sporazum, gdje smo se sve ove zemlje obavezale na određena pravila ponašanja. Naravno da su oni prekršili ta pravila, ali ono što je manjkavo sva tri sporazuma, znači i CEFTA sporazuma i sporazuma sa Evropskom unijom i EFTA sporazuma, je činjenica da nisu definisane sankcije, niti način kako nekoga natjerati, nego jednostavno ta komisija u Briselu, pa pregovori i onda često te mjere se koriste ad hoc za potrebe trenutno kad nešto treba da se riješi. Tako da šteta je. Znači, ja kao ekonomista to posmatram na način da nema malih tržišta. Pogotovo Kosovo moramo posmatrati kao jednu destinaciju perspektivnu. 2,5 miliona stanovnika, dakle veličina federacije i baš se počelo zamajavati, zahuktala se ta prodaja na Kosovo i pregovori. Imali smo već nekoliko sastanaka i komore gdje smo počeli da spajamo privrednike i taj posao je bio ovako perspektivan i sad je samo pitanje... Gospodine Vasiću, vi ste pomenuli kršenje ili rušenje CEFTA sporazuma. Imali smo priliku da čujemo premijera privremenih institucija u Prištini, gospodina Haradinaja, koji je rekao da je potez ili mjera Prištine urađena upravo u skladu sa CEFTA sporazumom i pozvao se na famozni član 18 CEFTA sporazuma. Također je poručio i da Bosna i Hercegovina i Srbija krše CEFTA sporazuma, ne samo proglašeno Kosovo. Da se razumijemo, sve članice CEFTA sporazuma su u određenom periodu kršile izuze Bosne i Hercegovine. Bosna i Hercegovina nikad nije uvela ni jednu mjeru, ja to kažem nažalost, jer je bilo prilike, a sporazumom je definisano da ukoliko je ugrožena domaća proizvodnja, ta država može da uvede određene zaštitne mjere u određenom periodu. Ali to ima procedura kako se
to dokazuje da ste ugroženi, pa procedura kako se uvodi zaštitna mjera i naravno suludo bi reći da je ta zaštitna mjera 100%, da je to to. Dakle, to je samo prazna priča, činjenica da je ovo čisto politička odluka, prekidanje, potpuno prekidanje trgovinskih odnosa. E sad, kako će se firme snalaziti? To je sad drugo pitanje. Vjerovatno će te robe biti prisutne na tržištu, jer sve ove naše kompanije rade sa kompanijama iz Albanije, pa će onda iz Albanije da dolaze robe, jer robe je teško zaustaviti. Ali to je sad pitanje onda poskupljenja tih roba i na kraju će to sve da plate potrošači na Kosovu. Gospodine Blagojević, evo, kakve će posljedice imati odluka Prištine na privredu Republike Srpske? Sigurno da ova odluka, kao što se odnosi na Bosnu i Hercegovinu, samo Republiku Srpsku, je prvo da kažem je neprihvatljiva. I nazovite kako god želite, kako god hoćete, ali ona u suštini za nas potpuno neprihvatljiva, prvenstveno sa tog aspekta da se na ovaj način definitivno zabranio izvoz naših proizvoda na Kosovo. S obzirom da nijedna kompanija ne može sebi dozvoliti da plati tih 100% carina i da dalje bude konkurentna. Kada pričamo o podacima, dakle za 9 mjeseci ove godine naša ukupna spoljnotrgovinska razmjena sa Kosovom iznosila je oko 33 miliona maraka. Iako posmatram upravo ovo što je rekao i gospodin Vasić, kad generalno gledate Kosovo, to pripada tim malim tržištima. Ako gledamo ukupan objem spoljnotrgovinske razmjene, jer dakle, ta razmjena u ukupnom obimu iznosi negdje oko 0,5%. Ako gledamo u odnosu na CEFTA, to je negdje oko 4,5%. Dakle, ali mi nismo u takvoj mogućnosti da jedno tržište smatramo malim. Nama su sva tržišta jako važna, prvenstveno ona na kojim ostvarujemo taj suficit. Dakle, u toj strukturi od 33 miliona obima spoljnotrgovinske razmjene, 31 milion se odnosi na naš izvoz proizvoda na tržište Kosova. S druge strane, negdje samo 2,1 milion je vrijednost uvoza s Kosova. Tako da sigurno, prvenstveno kažem, ako posmatram iz ugla proizvođača, odnosno privrednika koji izvoze na tržište Kosova, ovo je izuzetno nezgodna mjera koja je donesena i zato i zbog toga je naravno za nas neprihvatljiva. Gospodine Staniću, iako je veći dio javnosti mjere iz Prištine okarakterisao kao politički potez, to smo čuli večeras u studiju, ipak prilikom predlaganja i donošenja ovih mjera ponudili su nekakva objašnjenja koja bi se mogla nazvati ekonomskim. I u kojoj mjeri ta obrazloženja prištinskih vlasti imaju osnove? A naveli su da uvode te bar, odnosno carine ili takse od 100% zbog različitih netarifnih barijera od strane Srbije, zbog kojih kosovski proizvodi ne mogu da uđu na srpsko tržište. Naveli su i pitanje tranzita kao ozbiljnu smetnju za kosovske kompanije prilikom uvoza i izvoza sa Evropskom unijom. A kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, također se navode trgovinske barijere prema Kosovu i naglašava se da je ustanovljeno da je povećan uvoz na Kosovo i Metohiju u odnosu na izvoz prema Bosni i Hercegovini. Mogu li ta obrazloženja biti utemeljena? Administracija u Prištini je ponudila za tako restriktivne mjere i set razloga političke prirode i naravno zbog opravdanja pre svega u međunarodnoj javnosti određene razloge ekonomske prirode. U dijelu ekonomskih faktora i razloga koje oni navode, jedan od njih jeste praksa dumpinga i za robe, odnosno za ponašanje Bosne i Hercegovine i za ponašanje Srbije. Situacija da se robe sa ovih tržišta izvoze na teritoriju Kosova i Metohije uz odgovarajuće subvencije i uz povraćaj poreza. Dakle, te robe se prodaju po nižim cijenama na inostranom tržištu nego što je njihova cijena na domaćem tržištu i naravno postoje međunarodne klauzule koje daju mogućnost ako je takva situacija se preduzmu odgovarajuće mjere. Drugi set ekonomskih razloga tiče se pre svega faktora i mjera koje preduzimaju i u Bosni i Hercegovini i u Srbiji necarinske prirode, ometanje izvoza, odnosno uvoza roba sa područja Kosova i Metohije. Sigurno da oni mogu naći određene razloge i u tim ekonomskim mjerama, ali konačno ta administracija ne krije da su odluke pre svega političke prirode.
kako su oni naglasili, agresivna kampanja na međunarodnom planu Republike Srbije, ali neposredan povod ja sam bio ne glasanje i Bosne i Hercegovine i predstavnika Srbije za prijem za neprijem Kosova i Metohije u Interpol. Dakle, ipak su dominantno politički razlozi, a mislim da navođenje i ekonomskih razloga je jedan od, pre svega, osnova da se opravda takva mjera pred međunarodnom javnošću, pre svega pred Evropskom komisijom. Evo, gospodine Vasiću, ja bih baš volio da čujem vaš komentar na sve ovo. I jesmo li dali nekog povoda? Ne, Bosna i Hercegovina nije dala ni jedan povod, pogotovo što je to mala količina proizvoda koja dolazi u Bosnu, a drugo, ja sam rekao na početku da mi nismo nikad uveli ni jednu zaštitnu mjeru, iako je bilo potrebe da se uvede i između država u okviru CEFTA je strašno nekorektan odnos kad su u pitanju vancarinske barijere i ostalo. Ovo što navode oko zadržavanja vozila, sporo kretanje i ostalo, to je problem svih u CEFTA. Zato je sad pokrenuta jedna aktivnost oko carinskog uvezivanja kroz informacione sisteme da se uvežu sve države da bi bio brži protok roba, jer bi tu bila ogromna ušteda na gorivu, na plaćanju transporta i ostalo. Tako da je to problem svih. Oni su naravno tražili bilo šta, pa su eto našli to. To je jedina stvar koja se može navesti, ali i ako to uzmemo, postoji procedura kako se to radi. Dakle, to se prijavi u komisiji u Brisel, pa komisija razmatra, pa vidi da li je to tačno, poslije provjera, pa onda, a ovdje bi ustanovila da je to slučaj kod svih. I upravo zbog toga se krenulo u aktivnost carinskog uvezivanja, pa računamo, i to bi bilo ogroman pomak, naročito za saobraćajnu industriju, da se dođe do tog momenta da se uveže i da nemamo ove velike kolone na carinama, nego da roba od ishodišta do krajnje granice bude praćena cijelo vrijeme na svim destinacijama i da nema zadržavanja. Vjerovatno će zanimati, gospodine Vasić, evo kratko samo, i ljude koji se bave, odnosno kompanije koje se bave transportom. Dokle se stiglo u tom projektu i može li se nazrijeti kada će taj sistem da zaživi? Pokrenuto radne grupe imaju koje rade na tome i to je sad nešto što teško je prognozirati, ali s obzirom da treba svima, ja mislim da bi to trebalo u idućoj godini da zaživi. Hvala vam za početak. Prije nego što nastavimo razgovor, vrijeme za reklame. Poštovani gledalci, pratite emisiju Izazovi. Večeras razgovaramo o odluci Prištine da uvede takse Bosni i Hercegovini i Srbiji i govorimo o posljedicama na domaću privredu. Gospodine Nešković, evo mogli smo da čujemo da je to kršenje CEFTA sporazuma i sporazuma o stabilizaciji i pridruživanju. Kako je bila reakcija Evrope po ovom pitanju? Da li je bilo konkretnih poteza? Evo, prvo kad govorimo o kršenju CEFTA sporazuma, to je van, apsolutno. Možda je prvi potez i uvođenje određenih taksi na robe iz dvije zemlje do 10% i bio negdje u skladu i u okvirima CEFTA sporazuma. Međutim, CEFTA sporazum je jasan. Mogu da se uvode određeni nameti za određenu robu, i to ta samo jednu, i samo jednog porijekla, a ne za sve robe iz dvije zemlje. U isto vrijeme ostale članice CEFTA nisu pogođene. To je apsolutno. Znači, svaki potez Prištine nema nikakve veze sa CEFTA strukturom, sa CEFTA postulatima, sa CEFTA namjerama. Apsolutno. Tu moramo odmah u startu kažemo da je to van svih tih okvira, pogotovo kad su prešli na drugu fazu uvođenje 100% poreza. To su pare na pare na robu koja definitivno nema šanse da prođe, i na taj način svaka roba, ama baš svaka roba iz te dvije zemlje je eliminisana sa tog tržišta. I to je bila namjera. I apsolutno nije tu namjera da pričamo o CEFTA, o remećenju CEFTA. Šta bi sad rekla Evropska unija koja ima iste postulate, principe slobodne trgovine potpisane kroz SSP sporazume sa svakom od ovih zemalja, u isto vrijeme sve to bazirano na GATT-u, na Svjetskoj trgovinskoj organizaciji, takva i CEFTA. Dakle, nema ništa da kaže osim
kršenja i najlakše reći krši se CEFTA sporazum, međutim daleko je to od toga. Sljedeća, znači posle prvog poteza, sljedeći potez koji je uradila Priština, u stvari je bio je strašan bum, nešto neočekivano, nešto praktično toliko jako da je stavljeno u drugi plan mnoge druge stvari koje su, ono što sam rekao na početku, ipak političke prirode, tako da je vjerovatno taj sistem podrške i organizacije vojnih struktura koje su osjetljiva priroda za naš region, pogotovo u tom području. Tako vjerojatno to je bila na neki način pokušaj da se to zamagli i da se stvari prebaci na drugi teren. Ono što je bitno da je CEFTA zamišljena kao jedna lijepa, blaga, uža zona slobodne trgovine gdje će zemlje u toj trgovini, u toj zoni da nauči između sebe da trguju, da imaju što manje prepreka i da polako podignu taj nivo trgovine, odnosno na sljedeći stepenik, jer CEFTA smo zamislili kao grupaciju država koji ipak imaju svoje carne postoje granice. Trebalo je sići polako dalje da se te granice što više omekšaju, da bude što lakši pristup ili na kraju krajeva da dođemo do nekog novog nivoa CEFTA trgovinskih odnosa, da ono što je nekada bila praktično, da kažem, kao što je to sad Evropska unija, da roba ulazi na jednoj strani Evropske unije i ide do kraja na drugu stranu Evropske unije bez ikakvog dodatnog zaustavljanja. I to je ono što smo mi trebali vremenom da dođemo do tog postulata. Međutim, ovo nije kršenje CEFTA. Ovo je potpuno odbacivanje bilo kakvog sporazuma regionalnog dobrosusjedstva, regionalne saradnje i na kraju kraja trgovine. I vjerovatno će bilo kakva druga priča, čak i tom omekšavanju trgovine koje sad govorimo o nekom vezivanju elektronskog da se olakša protok roba, vjerojatno doći u drugi plan i neće to dugo da zažive ipak, jer se pokazuje da ovakav način rada, ovakav način saradnja na ovoj teritoriji Zapadnog Balkana nije dobronamjerno svih zemalja i očekivati da će to da ide u dobrom pravcu je zaista naivno i ja očekujem da će tu biti mnogo više problema koji će sve više i više uticati na ekonomiju, sužavanje tržišta, prekidanje tokova robnih, zajedno sa robnim tokovima idu prekidanje nekih drugih tokova i da će praktično manja tržišta kao što je i tržište Bosne i Hercegovine i uopšte tržište CEFTA biti blokirana, da će morati da traže nova tržišta. Sada je pitanje koliko ko može da nađe novo tržište, pogotovo u kratkom vremenu i da to tržište zadovoljava cijenu koštovanja. Bosna i Hercegovina najviše izvozi? Bosna i Hercegovina je ipak najbolji trgovinski partner za Bosnu i Hercegovinu i Evropska unija. Ipak mi sa Evropskom unijom najviše trgovujemo svih proizvoda pa i ovih poljoprivrednih proizvoda. U zadnjih par godina pojavila se Turska kao najbolje tržište za poljoprivredne proizvode iz Bosne i Hercegovine, što smo obilato iskorištavali. Međutim, i ta ekonomija nastoji na sve načine da svoju ekonomiju poboljša, odnosno da napravi substituciju uvoznih roba sa svojim robama, tako da i to tržište na kojem stalno treba raditi i stalno ga treba potvrđivati. Međutim, bez obzira na sve, evropsko tržište, tržište Evropske unije je najbolje i najkvalitetnije tržište, ne samo za našu ekonomiju, nego za sve ekonomije, pa vjerojatno i gledajući sa jednog svjetske perspektive, jer praktično Evropska unija je konglomeracija, grupacija zemalja koje najviše izvozi u svijetu, ali i najviše uvozi u svijetu. Hajde kažem da je tu negdje vrlo slično američko tržište koje je također vrlo otvoreno tržište i kad govorimo o tim ratovima, trgovinskim ratovima sa Kinom, ne trebamo zaboraviti da je američko tržište toliko otvoreno da praktično Kina ima suficit od negdje 370 i nešto milijardi dolara suficita u trgovini sa Amerikom i da i oni pokušavaju na neki način da se zaštite. Ali definitivno visoko razvijena tržišta su najbolja tržišta za sve opcije, pa i našu opciju, s tim što se za ta tržišta mora imati zaista dobra struktura, dobro pripremljen proizvod koji mora da zadovoljava sve te uslove koje to tržište ima. Ako mogu da se vratim na ovu temu CEFTA, ovdje je mnogo nelogičnosti koje se dešavaju upravo ovom odlukom Prištine. S jedne strane, ova odluka Prištine došla je u vrijeme kada se druge zemlje, čuli smo i malo prije, kada radimo na otklanjanju i onih necarinskih barijera koje su prisutne, pa generalno mnogo puta smo do sada pričali o tome, o problemima necarinskih barijera koje imamo kada izvozimo naše robe prema Srbiji. I dakle, u to neko vrijeme kada radimo na tim otklanjanju tih barijera, ovdje se grubo prekrši, ako to je najblaže rečeno, grubo prekrši CEFTA sporazum. S druge strane, još jedan, meni posebno ovako nešto što mi zvoni cijelu ovu priču, to je da ove godine Kosovo predsjedava CEFTA. A isto to Kosovo donosi ovakvu odluku. To je znači nešto što je najblaže rečeno
pa nelogičnost, jel, da je tako nazovem. A s druge strane, kada smo pričali o tim, Bosna i Hercegovina do sada nije uvodila neke ni slične, naravno, mjere. Međutim, kada smo nešto i pokušavali i pričali, odmah smo dobijali reakciju iz Evropske komisije koja je bila vrlo, vrlo oštra i na koju smo i sama pomisao na tako nešto je morala biti odbačena. S druge strane, da se opet vratimo na tu priču, da definitivno iza toga stoji sve politika i neki drugi centri moći. To potvrđuje naravno da i nakon ovoliko vremena i dalje nemamo neku drastičnu... A da li Evropa ima dvostruke aršine? Apsolutno je ovo dvostruke aršine, jer zato što mi smo zaista očekivali i još uvijek tražimo, insistiramo i na tom treba i dalje insistirati, ali pitanje je zaista smisla svega toga da se iz Brisela zaista stigne neka odluka koja će istog momenta staviti ovu odluku Prištine van snage. Mogli smo da čujemo izjavu premijera Haradinaja koji kaže da ne poštuje rješenje i da ne prihvata prijedlog koji je ponudila Mogherinijeva. To je ono što pa to je strašno u suštini, zato što sve to pokazuje dakle, da iza svega toga stoji neko moćan, da stoji politika i da je u ovom slučaju privreda kolateral cijele te priče. Znate kao kada se slonovi tuku, trava strada. Ne želim da poredim privredu sa travom, ali u ovom slučaju zbog političkih odluka definitivno će ovdje najveći ceh da plati privredu. Gospodine Vasiću, u kojoj meri eventualno na reagovanje ili nereagovanje i potpisnica CEFTA, a i Evropske unije i Brisela, utiče i to što istine radi, nisu sve robe i sve kompanije iz Srbije blokirane. Postoji spisak kompanija koje uglavnom nisu u vlasništvu ili srpskih državljana ili države Srbije koji mogu slobodno, odnosno po starim pravilima da uvoze svoju robu na Kosovo. Ja sam to saznao iz medija, ali ne mogu da vjerujem niti znam kako uopšte mogu da provedu tako nešto. Ali činjenica da je ovo nije zakonska mjera. Pazite, mi smo u okviru CEFTA imali svašta do sad. Imali smo uvođenje vancarinskih nameta. Samo u prošloj godini prema Bosni od strane Srbije 4 smo imali. Sjećate se dobro priče o uvozu maline iz Bosne i Hercegovine. I, pazite, u Srbiji uvedu mjeru, a već mjesec dana traju nemiri malinara, prosuće maline na asfalt, protestovaće pred zgradom vlade, ovo, ono. I onda u jednom momentu oni uvode mjeru zato što Bosna i Hercegovina nema analizu na nešto tamo. Znate, to je opravdanje, a u stvari to je vancarinska barijera i to onda se formiraju komisije za pregovore, pa se te komisije završe rad, pa onda na kraju dođe ministri i poslije 2-3 mjeseca oni kao vrate sve na staro, a u suštini potreba za carinskom barijerom je prestala jer je Srbija svoje maline riješila. Imali smo problem piva, imali smo problem pilećeg mesa i imali smo problem lijeka. Sve su to bile vancarinske barijere koje su trajale 2-3 mjeseca. Nekad imam utisak da se dođe na nivo neke šibicarske politike. Jer do te granice se time služi. Nije samo Srbija. Znači, mi smo imali potpisani sporazum sa Evropskom unijom i povećan nam je kvota za ribu, recimo na 600 tona sa 50 tona i prvi mjesec ne može. Zašto? Pa eto, nije Evropska komisija unila tamo nekakve dokumente. Vino povećano, ne znam, nija sa 15.000 na 50.000 hektolitara i tek se onda dosjetili da naše vino nema, pošto nemamo zakon o geografskom porijeklu, ne može pisati vrhunsko i to traje 5-6 mjeseci. U suštini sve se radi da se favorizuje svoja proizvodnja. To u Bosni i Hercegovini nikad nije radila. A ovdje je slučaj kod Kosova o carinskoj barijeri. I ona samo treba biti dobro obrazložena pred Evropskom komisijom i oni imaju pravo da uvedu. Međutim, oni niti su obrazložili, niti imaju argumente, niti je to priča o 100%. Da li uopšte moguće obrazložiti carinsku stopu od 100%? Ne, 100% nije moguće, ali govorimo o 10%. Nisu ni nju bili obrazloženi. A ona se, i to se uvijek ide unaprijed. Obrazloži, takva je procedura. Ali vraćam se na to, nema kaznenih mjera. Gospodine Staniću, ko će platiti najveću cijenu ovog trgovinskog rata? Neosporno da će građani i privredne kompanije na Kosovu najveću cijenu platiti ovakvih mjera. Preduzeća, organizacije koje prerađuju sirovinu koja se izvozi iz Bosne i Hercegovine i Srbije na to tržište, teško će moći naći zamjenske sirovine za nastavak te proizvodnje. Dakle, doći u pitanje
njihova proizvodnja. Na drugoj strani, građani Kosova i Metohije će morati da plaćaju veće cijene roba i usluga koje će dolaziti sa drugih tržišta. Treba će vremena da se normalizuje tako tržište. Sigurno će na gubitku biti i kompanije iz Bosne i Hercegovine koje izvoze, to je već vrijednost na godišnji nivo negdje 165 miliona konvertibilnih maraka u prošloj godini. Kompanije iz Srbije, vrijednost njihovog izvoza je negdje oko 400 miliona evra na godišnjem nivou. Ministar Ljajić je pre dva dana rekao da je za ovaj mjesec dana gubitak privrede Srbije zbog tih mjera na nivou nekih 33,6 miliona evra. Ali neosporno, kad govorim o ovim mjerama, da mora se uključiti taj globalni aspekt. Sigurno da vlasti u Prištini nisu mogli donijeti tu odluku bez sugestija i njihovih sponzora, sponzora njihove nezavisnosti. Ovo je opasna odluka i za Evropsku... A da li postoji mogućnost da je taj teren pripreman od ranije? Da to nije iznenadna odluka? Apsolutno jeste. Zna se sponzori kosovske nezavisnosti, pre svega američka administracija. U zadnje dvije godine Trumpova administracija je otpočela taj proces novog protekcionizma. I on se širi. Vjerovatno i preko ovih mjera i sugestija u Prištini pokušavaju da takve mjere prenesu i na područje Evropi. Ta administracija je uvela oštre mjere u tri kruga protiv Narodne republike Kine. To su carinske stope od 10% do 25%. Uveli su određene carinske zaštitne mjere protiv zemalja Evropske unije, protiv Kanade, da ne govorimo od ranije njihove mjere protiv onih zemalja koje se ne uklapaju u njihov geostrateški interes, protiv Irana, protiv Rusije. Tako da svijet se očigledno suočava sa novom situacijom u kojoj one zemlje koje su bile, da kažemo, nosioci liberalizma, očigledno mijenjaju situaciju i mijenjaju odnose i lagano uvode protekcionističke mjere, zaštite mjere. Zašto oni rade? Pa jednostavno zato što se globalna ekonomija mijenja. Nastale su nove ekonomije, nove industrije, brzo rastuće industrije, pre svega industrija Narodne republike Indije, Narodne republike Kine. Tu je veći broj zemalja jugoistočne Azije. Brojne kompanije i sami Sjedinjenih Američkih Država preselili su svoj kapital u te zemlje, privučene jeftinim sirovinama, nižom cijenom radne snage. I sad te kompanije izvoze proizvode mnogo nižih cijena i na prostor Sjedinjenih Američkih Država. Naravno, te kompanije su sad protiv takvih mjera, ali smo čuli poruku američke administracije ključnim kompanijama da je vrijeme da oni vrate svoju proizvodnju na područje Sjedinjenih Američkih Država. Ako imamo u vidu i činjenicu da se i na finansijskom prostoru dešavaju čudne stvari, pre svega mnoge zemlje vraćaju se zlatnim deviznim rezervama, jačaju devizne rezerve u centralnim bankama, to rade sve snažnije zemlje, a mnoge zemlje, evropske zemlje, povlače svoje zlatne poluge kao devizne rezerve koje su držale u stranim zemljama. Njemačka do 2020. povlači 50% svojih zlatnih rezervi Sjedinjenih Američkih Država. Šta je to poruka? Poruka da zemlje ne vjeruju jedne drugima i obično takve mjere i protekcionističke u oblasti spoljne trgovine i oblasti financija nagoveštavaju ozbiljniju ekonomsku turbulenciju u širim razmjerima. A gospodine Staniću, može li, ajmo da se vratimo u praktičnom dijelu, može li tržište i privreda Kosova da prati tu priču koju govorite, koja je krenula od Sjedinjenih Američkih Država, da praktično u trgovinskoj razmjeni izuzima uvoz od dvije teritorije koje su prve do njih? To sam ja rekao da je u pitanju novi protekcionizam. Novi koji se razlikuje u odnosu na onaj raniji ciljani prema nekim zemljama. Raniji protekcionizam, mjera koja se uvodila, ona se uvodila za sve zemlje, uvoznice na tu teritoriju. Sad se dakle mjere usmjeravaju prema tačno ciljanim pojedinačnim zemljama. Ali ova mjera je stvarno za pre svega Evropsku uniju nedopustiva. Sloboda kretanja roba je temelj Evropske unije.
I ja, za mene je čudnovatno da je Evropska komisija dosta blago reagovala. Mi znamo prije nekoliko godina kakav je pritisak bio na savjet ministara kad je Hrvatska pristupila Evropskoj uniji da se zadrže niže carine. To je pitanje moralo biti riješeno u kratkom vremenskom periodu. Očigledno da Evropska unija ovdje nemoćna pred administracijom, pred svega Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, koje su očigledno sugerisale vlastima u Prištini da preduzmu takvu mjeru. Ova mjera je dakle opasna za cijelo područje Evropske unije, jedna loša praksa koja može da ima kasnije dosta štetne posljedice. Gospodine Vasiću, da li je reakcija Evropske unije bila preblaga? I šta zapravo Evropa može da učini po ovom pitanju? Ja i po treći put kažem, nema predviđenih mjera u ovakvim slučajevima. I sad bi bilo logično da se uvedu sankcije Evropske unije prema Kosovu. Ali uzvraćati kontra mjerama nema neke logike, jer ide se na to da se problem riješi. Nije to veliki obim posla, ali je ružna praksa što se to dogodilo. A ja ponavljam, praksa je takva i u trgovini sa Evropskom unijom, i sa Srbijom, i sa Hrvatskom. Samo na drugi način. To se radi u rukavicama. Znate kako? Mi sad sa Evropskom unijom imamo sporazum o slobodnoj trgovini. I oni sve kod nas uvoze bez carine i imaju ova tri godine neki proizvodi koji su definisani količine. A mi dobijemo izvoz pilećeg mesa, pa nam dođe Evropska komisija, pa pregleda objekte prije godinu dana. I na sva zvona smo mi to objavili, fino kako može ići pileće meso u Evropsku uniju. I znate da još uvijek ne ide. Zašto? Zato što tamo treba još nešto da se doradi, nekakvi propisi, ovo, ono, pa će sad ta komisija je dala određena uputstva da mi popravimo nešto, pa smo mi to sad popravili, pa njih obavijestili, pa će oni do marta doći da vide je li to u redu, pa će onda eventualno da odobri te četiri kompanije. Slična stvar je... Hoćete da odluku od avgusta? Ma da, slična stvar sa mlijekom. Dobili smo pasterizovano mlijeko, sad ne možemo sirovo. Pa da bi dobili sirovo, mi sad nemamo evidenciju da se može pratiti sljedivost, pa treba, vratili smo se na nultu evidenciju da iznova radimo kod nas evidenciju stoke. Tako da kad pogledate... svi to na nekakav način štite svoju proizvodnju, ali mislim ako gledamo realno, Bosna i Hercegovina ima najveće probleme sa dva susjeda, jer trgovinski debalans Bosne i Hercegovine je 3 milijarde sa Srbijom i Hrvatskom. A gdje su prema vašem mišljenju buduća tržišta gdje bi Bosna i Hercegovina mogla da ostvari neke dobre rezultate? Pa sva tržišta su dobra, ali moraju se uvesti pravila ponašanja iskrenija, a ne da to ide na način kao do sad. Ja ne znam dokle će. Bosna i Hercegovina ima prednost, nažalost, što je ima negativan trgovinski bilans sa tim zemljama i ja zato ponekad zamjerim našim ljudima koji odlučuju što ne uvedu nekad kontramjere. Jer veća šteta će biti za one koji imaju veći uvoz nama nego mi. Ali mi uvijek pokušavamo na nekakav lijep način ili, kako Nešković reče, malo prije, malo nas, plašimo se malo Evropske komisije, mi gledamo da to lijepo sve nešto uradimo. Ja bih pribjegao ponekad i nekoj drastičnoj mjeri zato što očigledno svi pomalo štite svoju proizvodnju na neki način. Gospodine Neškoviću, u proteklim danima pojavile su se u javnosti i tvrdnje da je u Bosni i Hercegovini zbog mjera privremenih institucija u Prištini ugroženo 10.000 radnih mjesta. Koliko su te informacije opravdane i utemeljene na činjenicima? Možda bi to povezao sa prethodnim vašim pitanjem profesoru, ko će da plati cijenu ovoga i da ne kažem ko će biti najviše pogođen. Ne trebamo zaboraviti činjenicu da će ubjedljivo najviše biti pogođene i najveću cijenu platiti srpsko stanovništvo na Kosovu i Metohiji, odnosno na sever Kosova. Izbacivanje roba iz Bosne i Hercegovine i Srbije će nadomjest neke druge robe sigurno i to pogotovo u onom dijelu koji kontrolišu prištinske vlasti, s tim što će možda neznatno porasti njihova cijena. Više mislim da će nadomještene biti robe sa drugim robama, da će cijene biti skoro iste stabilne. Međutim, cijene tih roba, pogotovo hrane, lijekova, neki drugi stvari, bit će drastično veće
na sjeveru Kosova, oko Kosovske Mitrovice u tom dijelu. I najveću cijenu će da plati praktično srpsko stanovništvo. S druge strane, ako te stvari povežemo sa novonastalom situacijom, pravljenje vojske upada na tu teritoriju, jedne neizvjesnosti koje osjeća to stanovništvo, onda definitivno možemo potvrditi da će najveću cijenu platiti oni. Drugu veliku cijenu ja ipak mislim da će da plate kompanije koje izvoze na to tržište, prvenstveno kompanije iz Srbije, gdje će imati sigurno određenih problema sa poslovanjem ukoliko ne nađu drugo tržište, i sigurno tu možemo da svrstamo i naše kompanije ako su ih manje i sa manjom količinom roba trguju. Međutim, svaka kompanija iz Bosne i Hercegovine koja je izvozila na to tržište, pogotovo što izvozi nekoliko zadnjih godina, imaće sigurno potrebu da traži novo tržište koje je vrlo teško pronaći, pogotovo se nakon toga i zadržati na tom tržištu. Ako govorimo o poljoprivrednim proizvodima, mislim da je zastoj izvoza na tržište Kosova i Metohije, ako ga povežemo sa onim što smo morali da damo Evropskoj uniji dodatnu liberalizaciju roba, poljoprivredni roba nakon ulaska Hrvatske u Europsku uniju, ta dva efekta će negdje imaju, da kažemo, združeni efekat i negdje sljedeće godine, znači 2019. godine, sve ono što smo trogodišnje prolongirali, stupće na snagu, tako da mislim da će sigurno ta dva efekta imati utjecaj na naše kompanije, ali pričati o 10.000 radnih mjesta, o nekim velikim gubicima, nisu u toj velikoj razmjeri, međutim svaka kompanija, svi oni koji proizvode ili sirovine za tu kompaniju ili robe radnika koji, odnosno radnici koji radi u tim kompanijama sa njihovim robama koje neće naći mjesto na tržištu Kosova i Metohije, sigurno će da imati posljedice, i ono što ja tvrdim, te posljedice neće biti kratkoročne, neće malo duži period da traju. Gospodine Blagojeviću, koji su naši najveći izvozni potencijali i koliko ih zapravo koristimo? Kada pričamo o ukupnoj Republici Srpskoj privredi i Kosovu generalno. Pa prerađivačka industrija je ono što dominira našim izvozom i ono što treba dodatnu podršku, prvenstveno kad je u pitanju unapređenje uslova poslovanja ovdje u Republici Srpskoj, kako bi oni postali što konkurentniji na domaćem tržištu, a samim tim i ojačali svoju konkurentnost na inostranom tržištu. Tu malo prelazimo na neke druge teme, između ostalog i ovoga što je najavljeno kada je u pitanju i naredna godina. Mnogo toga i Privredna komora Republike Srpske već godinama dostavlja prijedlog mjera za unapređenje upravo uslova poslovanja u Republici Srpskoj kroz program ekonomskih reformi sada, nekada kroz ekonomsku politiku. Mnogo toga je uvršteno sada, smo mogli da čujemo u ekspozeu premijera koji smo dali punu podršku, s obzirom da se radi o čovjeku koji dolazi iz privrede, tako da to je čovjek koji sigurno i do sada se mnogo puta susreta upravo sa svim tim problemima, jako to dobro razumije, i očekujemo naravno da će sve ono što je i navedeno u ekspozeu da će se naći u dokumentima, prvenstveno program ekonomske reforme koji je danas na Narodnoj skupštini, i da će ono što je nakon toga jako važno jeste da se usvoje akcioni planovi ili plan provodivosti, kako god želite, gdje će biti jasno definisani i nosioci aktivnosti, vrijeme za realizaciju toga, cijeli taj proces kako bismo mogli da pratimo realizaciju i da na kraju dobijemo bolje uslove poslovanja, a sve u cilju jačanja naše konkurentnosti i povećanje produktivnosti naravno radnika, kako bismo opet također doprinijeli i povećanju plata u Republici Srpskoj. Kažem, kada se vraćam na tu konkurentnost, važno je prvo da krenemo od našeg domaćeg tržišta. Ovdje kada pričamo o ovim globalnim kretanjima, pitanje je koliko mi zaista možemo da utičemo na ta globalna kretanja. Ali mnogo toga ima onoga što je na našoj teritoriji, nešto na što mi možemo da utičemo, nešto o čemu odlučujemo, i upravo su nama neophodne prvenstveno te odluke da budu donesene ovdje kod nas kako bismo unaprijedili domaće uslove poslovanja i stvorili povoljnije poslovno okruženje za domaća preduzeća. Gospodine Vasiću, ja ću iskoristiti vaše prisustvo ovdje i analize i saznanja koje svakako imate kao predsjednik Spoljne trgovinske komore Bosne i Hercegovine, i vratiti se još jednom na informacije koje su plasirane javnosti proteklih dana. A one su pored ostalog govorile da domaća privreda u Bosni i Hercegovini zbog mjera vlasti u Prištini dnevno gubi do pola miliona maraka. Znate kako, ako uzmemo ukupnu razmjenu, vidimo sad da je to nekih 2-3 mjeseca otprilike, po mojoj procjeni da će to biti, ali evo, da ne ulazim u procjenu vremensku,
nelogično je govoriti o tako nečemu. I traženo je od kompanija koje se bave izvozom. Metalni sektor je znači nekih 70 miliona o tom izvozu. To je Mital iz Zencije i Komerc Mali iz Prnjavora. Imate nekih 10 miliona namještaj, imate 9 miliona farmaceutska industrija i imamo nešto namjenske industrije i ovo ostalo. Tako da kad imamo dio prehrambenog sektora oko 10 miliona gdje su sokovi i ja sam vidio tamo da je trgovinska razmjena, recimo kompanije Stanić je bila 500.000, a on je prijavio štetu 1 milion. Mislim, nema logike u nekim ciframa, moramo biti realni. Da li ljudi tu pozadni već gledaju da će, kako to kod nas obično biva, da će neko nešto nadoknaditi nekome, pa ko veli dajte da prijavimo malo više. Šteta je evidentna, ali sigurno nije u tim razmjerama ni blizu i čitava razmjena 1% ne može uzdrmati ovaj posao. Kažem, veća je šteta što je to bila jedna uzlazna putanja i što je to perspektiva. Ali se nadam da će se to razriješiti i da neće ostati. Gospodine Vasiću, govori se kao rješenje ovog problema je da kompanije treba da pronađu alternativna tržišta kako ne bi dolazili u ovu situaciju, jer vrlo je neizvjesno da li se ovakve situacije ili reakcije iz Prištine mogu ponoviti čak i da se ubrzo riješe. Međutim, koliko je realno da kompanija, evo prije svega metalska industrija iz Bosne i Hercegovine, pronađu alternativne tržišta? Pa i u slučaju da pronađu da pod istim uslovima ili sličnim uslovima plasiraju svoje proizvode. Govorim to zbog geografske blizine Kosova i Metohije, gdje naći alternativno tržište, a imati isti profit, istu zaradu, iste troškove. Znači, metalni sektor je najjači u Bosni i Hercegovini, pa onda drvoprerađivački. I ako uzmemo da u Evropsku uniju izvozimo preko 1 milijardu maraka iz metalnog sektora, a 70 miliona na Kosovo, nije onda problem naći alternativu za tih 70 miliona. Ona jeste problem, ali mali problem. Tako da i drvoprerađivački sektor koji je prešao 1 milijardu u izvozu, jedna od najjačih grana, kad je pogotovo što svake godine imamo rast od 10% i to u finalnih proizvoda. I sad 10 miliona izvoza na Kosovo, mada mislim da će se kompanije ponekad i snalaziti preko izvoza u Albaniju, preko nekih firmi, pa da to opet dođe do Kosova. Roba uvijek nađe put, malo bude skuplja i slažem se sa prethodnicom da će cijenu najveću platiti stanovništvo na Kosovu. Ne samo srpsko u sjevernom dijelu, već i ostalo, jer će robe poskupiti. I možda smo propustili da kažemo, ovdje se ne radi definitivno o protekcionističkim mjerama. S obzirom da na ovakav uvoz metalskog sektora, odnosno nekih tih pozicija od gvožđa, čelika, željeza, definitivno da tog nedostaje na tržištu Kosova. Tako da nikako se ne može pričati o tome da se u stvari tu radi da oni zaštite svoju proizvodnju domaću, nego se direktno radi da se nanese šteta prvenstveno dakle Bosni i Hercegovini i Srbiji. Tako da čisto da to malo izdefinišemo. Gospodine Staniću, može li se govoriti o poziciji privrede i privrednika sa Kosova i Metohije koji će u ovoj situaciji sada morati da sirovinu koju su dobijali iz Bosne i Hercegovine traže na nekom drugom tržištu i za tu sirovinu i taj transport plaćaju nešto više. Da li se može očekivati pritisak privrede Kosova na institucije tamošnje u Prištini? Pozicija privrede na toj teritoriji Kosova i Metohije nije snažna. Ta teritorija nema jaku privredu. Izvoz sa Kosova i Metohije u Srbiju 10% pokriva uvoz iz Republike Srbije. Dakle, to je privreda koja nije snažna. Ali oni očigledno imaju potrebu za uvozom sirovine, gospodine. Radi se o maloj proizvodnji, ali će oni sigurno imati svojih problema. Međutim, taj privredni sektor tako slab, nejak, radi se o sitnoj proizvodnji, nije dovoljno snažan da pritisne institucije u Prištini ne promijene takvu odluku. Pogotovo ako se zna da iza takve odluke stoje mnogo snažnije zemlje koje su podržale administraciju u Prištini da krene tim putem. Dakle, ne očekujem da će privredni sektor izvršiti pritisak na, ali će trpiti sigurno značajnu. Kakav će zapravo biti epilog? Kakav će zapravo biti epilog prema vašem mišljenju? Ja očekujem da će Evropska komisija morati agresivnije da nastupi prema administraciju u Prištini, pre svega zbog
poruka jedne takve odluke, zbog budućih kretanja i odnosa. Svako ko posmatra ovu situaciju može nakon godinu dvije da se pozove na ovaj presedan da donese slične odluke. Znači, zbog budućih kretanja, zbog temelja na kojima počiva Evropska unija, Evropska komisija mora snažnije reagovati. Ja očekujem da će ona, kako vrijeme bude odmicalo, da će Evropska komisija sve snažnije i snažnije pritiskati administraciju u Prištini i da će na kraju morati da dođe do ukidanja takvih mjera. Naravno, negativne posljedice će ostati. Promjene na tržištu, gubitak tržišta se teško kasnije nadoknađuje. Novi izvoznici ulaze na to tržište, sklapaju se novi sporazumi. U svojoj ovoj nevolji možda je dobro što se to dešava na kraju poslovne godine. Većina organizacija prave planove u ovom periodu za budući vremenski period i oko proizvodnje i oko izvoza svojih proizvoda, tako da je to prilika da kompanije koje su izgubile to tržište traže rješenja na nekim drugim mjestima i da saniraju, odnosno smanje taj ukupni gubitak koji je iskazan. Izvolite. Generalno, osim toga koga smo pričali ko će sve platiti, ovdje ćemo imati štete i kad je u pitanju država. Jer morate uvijek imati, uzeti u obzir i to da ako imate jednu firmu koja ostvaruje, ne znam, 30 miliona, kao što imamo pojedine firme odavde koje po 30 miliona ostvaruju prihoda, iz tog prihoda oni plaćaju obaveze državi, iz tog prihoda se izdvaja određen novac i za šume, i za vode, i za željeznice, i za neke druge stvari, tako da će sigurno te štete biti daleko veće. S jedne strane imamo još, postoje određene informacije koje pokazuju da upravo se trenutno se Kosovo nalazi u nekoj situaciji koju se možda Bosna i Hercegovina nalazila prije 10 ili 15 godina kada smo otvorili granice i kada je apsolutno nezaštićeno bilo domaće tržište i postoje informacije da njihovi privrednici i takvi kakvi jesu da vrše pritisak na svoje vlasti na neki način da nađu mehanizme zaštite svoje. Međutim, kada pričamo o svemu ovome, definitivno da mi ako smo odavde izvozili neke poluproizvode koji su dalje vjerojatno tamo korištene za neke dodatne prerade, da će u ovom slučaju i njihove kompanije pretrpiti štetu jer će sada morati da traže neke druge izvore koji će doći iz ovih nekih drugih zemalja. E sad je pitanje kakva će biti cijena tih drugih proizvoda s obzirom ako su ove naše do sada prolazile na ovakav način, bile konkurentnije od ostalih jer su čim su nalazili svoj plasman na tržištu Kosova. Sad je pitanje zaista po kojim će cijenama oni dobijati te iste profile samo iz nekih drugih zemalja ili dalje preko naših koji će nalaziti neke druge kanale koji će definitivno biti skuplji. Evo, gospodine Neškoviću, nekako smo zaključili da ovo neće imati neke velike posljedice po privredu Bosne i Hercegovine. Kako biste vi ocijenili 2018. godinu kada je riječ o privredi? Dobro, bilo je praktično da ipak to pitanje bude usmjereno ljudima koji su više vezani za privredu, radi sa privredom. Ipak radi o administraciji i to administraciji koja je na kraj krajeva zadužena i za ove trgovinske tokove. Mislim da Kosovo apsolutno nema privredu koja proizvodi robu, jer praktično kad govorimo o protekcionizmu, uvođenje određenih mjera, one se uvodi tek onda kad imate robu za trgovinu. Ako Kosovo nema robu za trgovinu, i nema je, i vjerojatno dugo neće biti, tu nema osnova da se uvode takve mjere, odnosno protekcionizam. I mislim da je potpuno sada i nakon ove emisije, odnosno tog emisije, dok slušamo ostale sagovornike, vidimo da to je daleko od ekonomskih principa i od ekonomske postavke zbog čega su uvedene te mjere. Ono što je meni vrlo bitno jeste na koji način reaguje Brisel, na koji način reaguje Evropska komisija i sama CEFTA. Imali smo priliku da vidimo da je tu u nivou medijatora dolaska razgovora, praktično tražeći od obje strane da se uzdrže i da ponovo razgovaraju. To samo znači da komisija, Evropska komisija neće napraviti pritisak na Kosovo jer nema argumenata, nema alata, nema metoda, nema zbog čega i na koji način da se dohvati nečega da sa tim argumentima ide prema Kosovu, nego u isto vrijeme djeluje i prema Srbiji tražeći od nje da i smiri stvari i da razgovara, da idu dalje. Razgovor ide samo u jednom pravcu, ja mislim da je tu Evropska komisija svo vrijeme radila, to je priznavanje Kosova, odnosno zahtjevi da Republika Srbija priznaje Kosovo. I to ide u kontekstu i to se praktično preliva na nas. Kad uđemo u kontekst razgovora sa CEFTA,
postulatom, strukturom, sa CEFTA sekretarijatom, također se nude razgovore. I to na način da se traže i započu konsultacije sa tom administracijom, prištinskom administracijom, moram je tako nazvati, i da se razgovara o načinu, odnosno kako da se prevaziđu ti problemi koje je izazvala jedna strana. Međutim, ostali CEFTA argumenti ne postoje i ne mogu djelovati prema tom subjektu koji je izazvao te probleme. Zašto se je nazvao prištinskom administracijom? Pa jednostavno zato što je tokom potpisivanja, pripreme potpisivanja CEFTA za Kosovo i Metohiju potpisnik bio UNMIK, a ne vlasti, prištinske vlasti koje sada isključivo insistiraju na tome da su sva pitanja koja se tiču njih budu usmjerena na način da se prepoznaje država Kosovo u svemu, pa čak i traženju razgovora sa njima u dopisima koje dostavlja se. Sve ono što ne piše, ono što oni žele, odnosno da se piše od teritorija po 1244, UNMIK, kontrola, Kosovo sa apostrofom gore, odnosno zvjezdicom, da to sve ne dolazi u obzir ni da se prihvati, primi, a kamo da se čita i da se potom radi, nego traži isključivo, se obraćaju kao nezavisnoj državi. I to je ponovo još jedno vraćanje na stanje da je u pitanju politički afekat i politički moment da nema nikakve veze sa drugim stranama i drugim postulatima. Sad kad vraćamo se pitanje privreda Bosne i Hercegovine, uopšte očudili smo i malo prije komentare iz predstavnika Privredne komore Republike Srpske, prije toga i da kažem predstavnika Spoljnotrgovinske komore Bosne i Hercegovine, svi se nadaju boljem i svi žele da bude bolje. Međutim, ovakvi događaji definitivno remete trgovine koja nije fokusirana samo na to malo tržište, nego fokusirana na kompletno CEFTA tržište i sigurno će da poremeti privredne tokove mnogo šire i od CEFTA strana. Mjere koje se pripremaju, evo malo prije smo čuli da i nova vlada Republike Srpske priprema određeni set mjera koji će da pomogne privredi i u kontekstu uvođenja mjera i u kontekstu razvoja pristupa na druge tržište je jedna dobra najava. Vjerovatno sad očekujemo nešto slično do uspostavljanja nove vlasti. Međutim, problem ovog regiona, problem nesaradnje, problem pokušavanja da se kroz političke metode utiče na privredne tokove, odnosno da se fokusiraju se na nešto što je privreda, se zadovolje politički momenti, definitivno nas ne samo dovodi u pitanje ne da trgujem, ne da sarađujem između sebe, nego da se udaljavamo od tog jednog ipak zajedničkog cilja koji imaju sve zemlje Zapadnog Balkana, a to je pristup u Evropskoj uniji. S druge strane, jedna anemičnost Evropske unije, jedna anemičnost Evropske komisije pokazuje da ćemo mi ipak morati sami da rješavamo te probleme, najviše mi da rješavamo između sebe, a da u isto vrijeme će ceh i posljedice toga plaćati privreda. Kad se pogledaju privredna kretanja, ona postoji, ona je pozitivna. I u Republici Srpskoj i u Bosni i Hercegovini svake godine imamo i već je domaći bruto domaći proizvod. Svake godine imamo već povećavanje izvoza koji ima stalni trend, zaista stalni trend. Međutim, i trend uvoza je također tu prisutan, ali je deficit u mnogim oblastima smanjujemo. Sve su to dobri potencijali za ono što dolazi, ali to traje dugo i bilo kakva ovakva kontramjera, odnosno moment koji se dešava da sve to vraća nazad, imat će posljedice koje će dugoročno trajati i mislim da sa dobrim odgovorima mjera politike, pogotovo ekonomskih politika, u Bosni i Hercegovini, ali i regionu, može da na neki način to preduprijedi. Međutim, mi smo kao region izgleda daleko od toga da imamo mirnu zonu slobodne trgovine, da imamo mirnu zonu saradnje i da imamo mirno vrijeme u nekim koracima koje svi želimo, a to je evropske integracije koje se čak i u tom dijelu remete sa nekim drugim integracijama vezano ponovo za taj vojni aspekt, tako da je mnogo na nama, odnosno najviše na privrednicima u periodu koji dolazi da se pokažu i neće nikom biti lako. Gospodine Vasić. Pa, evropska
Unija u svakom slučaju perspektiva i mi moramo nastojati da što prije dostignemo standarde da možemo izvoziti, jer i sad je najveći spoljnotrgovinski partner sa 70% ukupnog izvoza je Evropska unija. Mi moramo napomenuti da mi imamo neke države sa kojima imamo potpuno jednak uvoz i izvoz. Recimo Austrija, Italija, Slovenija. Nijanse su samo razlika. Njemačka je ogroman uvoznik naših proizvoda. Posebno metalni sektor, drvoprerađivački sektor i vino su agresivno idu naprijed. Dakle, to je jedna perspektiva i alternativa, ali moramo požuriti sa dostizanjem standarda da možemo zadovoljiti kriterije tog tržišta. Ono što se posljednjih par godina je izuzetno dobro je tržište Turske i tržište Rusije, pogotovo za agroindustrijske proizvode gdje mi imamo strašno veliki deficit. I recimo Turska, posljednji sastanak kad smo imali sa njima, zacrtali smo neki plan da dostignemo milijardu spoljnotrgovinsku razmjenu i ja vjerujem da će za godinu dana da se to dostigne. Iako smo imali prije dvije godine samo 300 miliona. Rusija posebno značajna za ovaj dio voća, povrća, a evo alternativa je i za Kosovo, recimo dio ovaj koji se odnosi na mlijeko, otvorene su kanali za prodaju mlijeka u Tursku i dozvole i sve ostalo. Tako da ima... Ja bih vas zamolio evo sad, da koliko je uopšte ovo stanje sa Kosovom i Metohijom i njihovim mjerama prema robama iz centralne Srbije i Bosne i Hercegovine uopšte održivo rješenje, odnosno ad hoc rešenje. Posebno imajući u smislu, mi smo čuli da kontramjera neće biti, jer su prosto besmislene obzirom na nivo uvoza za Kosovo i Metohiju. Ali ako se u tu priču uključi, recimo, pitanje transporta roba ili svih ostalih dobara sa Kosova i Metohije preko teritorije Bosne i Hercegovine i preko teritorije Srbije za Evropsku uniju, koliko to može tako funkcionisati? Ma dobro, to činjenica da mi imamo instrumente takve prirode, ali ozbiljne države nikad ne pristupaju takvim rješenjima. Upravo zbog toga, koliko je ovo stanje održivo ovako? Pa zbog toga ono je nerealno i neodrživo i nemoguće stanje i ono ne može dugo ni potrajati zato što jednostavno to je, po deseti put govorimo, politička mjera koja jednostavno njihova želja za nezavisnošću nema cijenu. Hvala vam i gledaoci će imati priliku da se uključuju u emisiju ili da postave pitanje našim gostima na broj telefona 055-228-400, ali poslije reklame. Poštovani gledalci, pratite emisiju Izazovi. Gospodine Blagojeviću, kako biste ocijenili 2018. godinu kada je u pitanju trgovina i privreda Republike Srpske? Pa teško je još uvijek da ocjenjujemo godinu koja još uvijek nije gotova, s obzirom da ako pričamo o poslovanju privrednih društava, čekat ćemo naravno i predaju završnih računa koji se tamo predaju još do kraja februara naredne godine i tada ćemo moći da imamo ukupnu neku jasniju sliku o poslovanju privrede. Ako pričamo o ovim pokazateljima za 10 mjeseci, nekim grubim, imamo i pozitivnih i negativnih podataka. Prvenstveno pozitivno je da je rasla industrijska proizvodnja, nije ono što čim se možemo pohvaliti kad je u pitanju prerađivačka industrija, ona je imala blagi pad. Imali smo povećanje obima spoljnotrgovinske razmjene i to je ono što je dobro. Došlo je do rasta i izvoza i uvoza. Ukupno kada posmatramo taj obim spoljnotrgovinske razmjene Republike Srpske za 10 mjeseci, rastao je za oko 660 miliona. Po istoj stopi je rastao i izvoz i uvoz za neki 9,6%. Međutim, s obzirom da mi više uvozimo nego što izvozimo, sami ako gledamo te vrijednosti, za neki 100 miliona je više rastao uvoz nego izvoz. Opet, ako posmatrate tu strukturu, onda imate to da su pojedini proizvodi koje uvozimo, gdje smo uvozno zavisni, koji su rasli na svjetskom tržištu kao što je nafta, tako da tu se može tražiti razlog zašto je došlo do tog većeg, više novca koje smo uslovno rečeno dali na uvoz proizvoda. Ono što, dakle, mnogo toga još uvijek nemamo kao konačne pokazatelje za 2018. godinu, ali sve to otvara veliki prostor kad je u pitanju upravo ono što smo malo prije pominjali i rad vlade i mnogo prostora za realizaciju niza mjera na unapređenju uslova poslovanja.
I ono što još nekako moramo da istaknemo jeste dakle, da i te neke prve pozitivne impulse koje smo vidjeli ovih dana, to je razdvajanje resora Ministarstva industrije, energetike i rudarstva na dva, što je bio jedan od zahtjeva poslovne zajednice Republike Srpske koje smo mi u Komori mnogo puta do sada ponovili, a sve sa ciljem da se daleko veći fokus da privredi, pa tako i očekujemo da će novo ministarstvo privrede i preduzetništva mnogo više računa voditi o konkretno privredi, a ovaj drugi resor da će se posvetiti energetici i rudarstvu. I s druge strane još nešto što je važno, a to je došlo do još ostalih tih reorganizacija unutar ministarstava i očekujemo da ćemo kroz ova druga nova reformisana, ili zovite kako želite, ministarstva dobiti dodatnu podršku kad je u pitanju tehničko-tehnološko osavremenjavanje naših privrednih društava, proces digitalizacije, sve ono što nas očekuje u narednom periodu, koliko želimo da koliko toliko priđemo razvijenim zemljama. Gospodine Stanić, evo imali smo priliku da čujemo premijera Republike Srpske da će ciljevi u narednom periodu biti unapređenje privrede. Uzimajući u obzir dosadašnja iskustva, kakav je vaš stav po pitanju angažovanja vlasti institucija kada je riječ o unapređenju privrede i zaštite domaće proizvodnje? Radi se o većem broju ciljeva koji se ponavljaju u dužem vremenskom periodu. 7 prioriteta koji su postavljeni u programskim okvirnom programu reformi za period 2019. 2021. i ekspozeu mandatara, odnosno predsjednika vlade, vidljivo je da su najveći dio ciljeva postavljani ranije i prethodnih godina. To su potreba jačanja konkurentnosti privrede, jačanje evropskih integracija, poboljšanje, rasterećenje privrede, efikasni, racionalni javni sektor, reforma visokog obrazovanja i usklađivanje sa tržištem rada. Sve su to pitanja koja smo imali ranije. Možda je novina koja nije u tom domenu postavljena kao cilj i zadatak, jedan od prioriteta, demografska politika. Ja bih samo taj zadatak izdvojio kao novi zadatak. Moramo da imamo u vidu i da su sve akte i dokumente i budžet, nacrt budžeta i program ekonomskih reformi u suštini napravljeni od strane prethodne vlade i da je ova vlada zatekla te dokumente. Tako da vidjet ćemo, razlika se može pojaviti u segmentu realizacije tih mjera. Mi smo dakle te mjere imali ranije, ali je problem bio realizacije onoga što je napisano. Tako da će mjera uspjeha ove vlade biti stepen realizacije. Svi ti ciljevi su prihvatljivi, oni su definisani zajedno sa poslovnim partnerima, sa Privrednom komorom, sa sindikatom. I ne može se prigovoriti tim ciljem, ali se može svakako zahtijevati i tražiti da se ubrza realizacija postavljenih ciljeva i zadataka. Uspjeh vlade će se mjeriti stepenom realizacije tih ciljeva i zadataka, a ne stepenom napisanih proklamacija i prioriteta koje stoje u programu. Upravo je to ono što sam već malo pripominjao, a što i dalje insistiramo, to je donošenje tih akcionih planova gdje će biti jasno definisani rokovi, nosioci realizacije i sve one mjere koje bi morali da realizujemo ukoliko nešto uslovno rečeno krene kao što nismo planirali. Tako da upravo ovo, do sada smo imali situacije kada smo imali sve to napisano, ali nije bilo realizovano upravo tim donošenjem i praćenjem realizacije svih tih ciljeva, možemo zaista i da očekujemo unapređenje uslova poslovanja, a samim tim i rast privrede. Gospodine Vasiću, gospodin Blagojević je pominjao malo čas statistiku u kontekstu privrednih kretanja. Na osnovu analiza i znanja koje imate, vidite li perspektivu smanjenja deficita privrede Bosne i Hercegovine? Pa kad pominjem da je najveći deficit praktično 3 milijarde sa Srbijom i Hrvatskom, tu imamo problem pogotovo u ovom agroindustrijskom sektoru i u prehrambenom, što robe iz te dvije države u glavama našim, pa evo i u mojoj, uvijek imaju tretman domaćih. I sve ove akcije koje je Komora provodila, kupujmo domaće, ono nisu urodile plodom, a tu je ogroman problem i smanjenje deficita na nekim drugim tržištima, naravno da će se pokušati. Mi povećavamo izvoz, ali nažalost povećava se i uvoz. Tako da ja ne vidim da ćemo tu napraviti neki veći pomak. Čak i ove optimističke
izjave oko izvoza i uvoza u Republici Srpskoj imaju jednu zamku što većina uvoznih firmi u Bosni i Hercegovini su iz federacije, a uvoz iz federacije u Republiku Srpsku se ne evidentira. Tako da je to jedan privid većeg izvoza nego uvoza. U suštini mi imamo strašno veliki negativan trgovinski bilans i trebamo tražiti grane u koje trebamo podsticati. Ja mislim da je agroindustrijski sektor perspektiva i u programu vlade je trebalo značajnije, ali evo nećemo napadati 100 dana, treba dati šansu, ali u samom programu značajnije naglasiti taj podsticajni dio, ali vidim da ima i nekih po inerciji napisanih stvari. Recimo, prošlo je vrijeme podsticanja za zapošljavanje. Nama već nedostaje radne snage, a mi u programu imamo podsticanje za zapošljavanje. Valja razmišljati o tome da se promijeni politika oko penzionisanja, pa da se eventualno za stručnjake koji su potrebni dozvoli da mogu da radi do 67 godina, da ostanu privrednicima, jer mi nemamo već ni stručnjake, ni kvalifikovane radnike. Mi ostajemo bez radne snage. A posljedica je to niskih plata i sad to već neka druga priča. U suštini, povećava se izvoz, ali ovo oko uvoza možda malo i rigoroznije da nastupimo, da se vratimo na onu priču da i mi malo svoje štitimo na neki način. Gospodine Neškoviću, kako povećati konkurentnost Bosne i Hercegovine na evropskom tržištu i kako ojačati domaću proizvodnju? Vidite, priča o konkurentnosti i konkurentno prednosti je praktično priča koja je potekla od onih koji su razvijeni prema onima koji nisu razvijeni i da oni bi trebali da podignu svoju konkurentnu sposobnost u određenim robama. I to je priča koja je stalno prisutna na našem terenu. Ako bi se samo, što je vrlo bitno, nijedna ekonomija svjetska ekonomija se nije razvijela na liberalizmu, slobodnom protoku roba i kapitala, nego se praktično zasnovala i ojačala na protekcionizmu. Možda nije vrijeme i tema o tom da pričam, međutim, ja bih zaista volio da samo kažem par primjera. Jedan primjer je Sjedinjene Američke Države kad su stekle nezavisnost od Britanije i kad su Britanci vidjeli šta je se desilo, koji je status quo, oni su njima ponudili da trguju. Trgujemo liberalno. Mi ćemo vama da izvozimo robe koje imamo, vi ćete nama i ostalo. U stvari ponudili smo sistem slobodne trgovine. Međutim, gospodin koji je u to vrijeme bio ministar praktično financija, dok je predsjednik bio George Washington, je drugačije pristupio i rekao ne dolazi u obzir. Mi ćemo vama da uvodimo carine 150% na svu vašu robu koja je industrijski jaka u to vrijeme, bila tekstil i ostalo, da mi razvijemo naš sistem i razvijeli su sistem i u Filadelfiji, u Bostonu, kasnije u Chicagu i ostalo, razvijeli svoju industriju i tek onda kad si oni dostali taj nivou, onda kažem sad smo tu na tom nivou da možemo da slobodno trgujemo sa Velikom Britanijom. Vrlo slično se desilo praktično i u relacijama Evropske unije. Dvije jake ekonomije se sastale i dogovorile da dalje jačaju svoje ekonomije zajednica ugalj i čelik. I to je bila preteča Evropske unije. Razvila se Evropska unija, ojačala Evropska unija i nakon toga se nudi pristup slobodne trgovine svima, pa i zemlje u okruženju, pa i Bosni i Hercegovini. I stalno se govori o tome, dajte što je to vaša komparativna prednost da trgujete, da podizete konkurentnost određenih proizvoda da bi došli na naše tržište i da bi mogli učestvovati na naše tržište. I onda dolazimo do praktičnog momenta, ovo što svi kažu i privrednici, da praktično dugo se treba raditi da bi neki proizvod se našao na tom jakom zahtjevnom tržištu, to tržište koje i dalje ima određene barijere vezane za visoke standarde, pogotovo standardi u oblasti hrane i za neke druge stvari. Dakle, dostići i naći bolje tržište, naći kvalitetno tržište se mora raditi na ispunjavanju standarda tog tržišta koji su vrlo veliki, vrlo zahtjevni i u stvari oni da i dalje deluju protekcionistički. Sve zemlje koje su pristale na taj sistem, pristala i Bosna i Hercegovina, su dogovorile zonu slobodne trgovine. I na način ne da krše, nego da poštuju tu zonu slobodne trgovine. Jer sva
svaki korak u nekakvim našim zajedničkim ciljevima prema članstvu Evropske unije traži da se maksimalno radi na postulatima slobodne trgovine i svaki put je naš pristup i potvrda, odnosno prihvatanje sve većih i većih zahtjeva slobodne trgovine, u stvari naše pristajanje da nećemo raditi nikakve kontramjere, odnosno nećemo raditi zaštitu naše proizvodnje onako kako se shvata i očekuje sa više strane. Dakle, mnogo ćemo da potrošimo vremena da bi došli na bilo koje zahtjevno tržište, jer to zahtjeva velike investicije, veliko jačanje, svako dostizanje standarda znači investicije. Investicije pogotovo privrednika u tehnologiju, znanje i sve ostalo što dolazi. Međutim, definitivno pokazuje se da ono što možemo da ponudimo, prvo trebamo da ponudimo našem tržištu i tek onda da ponudimo nekom drugom tržištu, pogotovo što je naš koncept ekonomije postao dio koncepta i dio strukture one koliko ima jako tržište, jaka privreda kao što je Evropske unije. Evo da uzmemo samo primjer mljekarski sektor. Pogledajte u Bosni i Hercegovini, ko može da opstane na našem tržištu i da ima, da kažem, iole sigurnu proizvodnju i razvoj. To su mljekare koje su domaće vlasništvo i koje se fokusirali na domaće tržište. Evo, samo neću da pretežiram nikako po pitanju naziva firmi, nije ovdje mjesto. Međutim, kad pogledate firmu iz Hercegovine koja širi ovaj prostor i trgovina na našem terenu, sa lepezom proizvoda koji su zaista i onaj high value, znači visoko vrijedni proizvodi, kad to pogoži druga firma, evo ta firma iz Sarajeva, koja drži to jako sarajevsko tržište i tržište federacije. A imamo lijepi primjer jedne mljekare ovdje sa naših prostora Sembirije koja je zaista našla svoje utočište i svoj prodaj na ovom terenu. Ljudstvo prepoznalo to, kupuju. I mislim da je to taj pravac. U isto vrijeme sve jake druge mljekare imaju vlasnika negdje vani. I te se odlučili da ovdje proizvode UHT mlijeko, znači robe niske kategorije, i vrlo je teško sa takvim robama ići na neko drugo tržište, pogotovo zahtjevno to Evropske unije. A u isto vrijeme te njihove kompanije, odnosno dijelo te kompanije po Evropskoj uniji proizvode te visoke vrijedne proizvode koje prebacuju nama. Evo, najbolji primjer da kažemo, mi izvozimo ogromnu količinu mlijeka koja se mjeri u milijunima litara da bi zaradili nekakav milijun ili milijone na robi, milijone maraka. U isto vrijeme iz te Evropske unije dolaze mnogo manje milijuna kilograma tih roba, zarađuje mnogo više milijuna kod nas. Ali koncept tih firme se sigurno neće promijeniti. Oni će i dalje na ovom tržištu, bar tako ne najavljuju, neće na ovom tržištu raditi neke druge proizvode sem tih kakvih koncepte. Dakle, ako mi želimo da napredujemo i da imamo bolja tržišta, ipak moramo da više imamo fokus na naša tržišta, na ono što je kod nas prepoznatljivo, i ako izlazimo na neka druga tržišta, moramo izaći sa visoko vrijednim proizvodom. Gospodine Neškoviću, i dalje nemamo visoko vrijedne proizvode kad pogledamo izvoz u Tursku. Govorimo da je to dobro tržište. Pogledajte lepezu proizvoda, vi ćete da ste u polusirovni. Evo, kad govorimo o izvozu u Rusiju, voće i povrće, također su polje proizvode. Nema kvalitetnog visoko vrijednog proizvoda koje može da iziđe van. Bliži se kraj godine, na kraju smo godine, na kraju je mandat ovog saziva Savjeta ministara Bosne i Hercegovine i ministarstva kojim pripadate. Kada se osvrnete iza sebe, da li je moglo bolje u ovom mandatu, odnosno ono što želim da vas pitam, da li je nagrada lično od godine koju je resorni ministar u čijem ste ministarstvu, gospodin Mirko Šarović, dobio za svoj rad, da li je neki pokazatelji i vaših djelovanja? Ne ja mislim vas, smatram, lično, kompletno ministarstvo. Ja lično smatram da dokle god nema kritika koje mogu da budu pozitivne i negativne na račun vlasti, bilo kojeg nivoa, nije dobro ni za tu vlast, nije dobro ni za državu, nije dobro ni za stanovništvo. Dakle, kritike su uvijek dobre i potrebne i mora tako da se nastavi dalje. Kritike mogu da budu zlonamjerne i dobronamjerne. Mnogo je bilo više zlonamjernih kritika nego dobronamjernih kritika i mnogo je praktično bilo više neutemeljenih kritika. Ne može biti sve da je loše u Republici Srpskoj, ali ne može biti sve da je loše uradio i savjet ministara, pogotovo u oblasti poljoprivrede. Mislim da je urađeno puno uslova koji su bili oko nas i koji su rađeni. Ono što je vrlo bitno jeste da se reagovalo na vrijeme, da se reagovalo pravim momentima i pravim argumentima i na osnovu toga se postizani ciljevi. Mislim da je ipak ono što je urađeno vrijedno
ne samo te nagrade, nego neki drugi stvari. Tako da ja lično očekujem da će nova vlada u Republici Srpskoj i neki novi saziv Saveta ministara nastaviti određene aktivnosti, odnosno pravce koje su rađene u Republici. To je upravo znak za pitanje, gospodine Blagojeviću. Gospodine Blagojeviću, dobili ste, kada kažem, dobili ste, mislim, poslovnu zajednicu na privrednike, dobili ste premijera privrednika, dobili ste zasebno ministarstvo privrede i preduzetništva. I u tom ministarstvu, prema planovima i najavama, to ministarstvo će na raspolaganju imati 0,13% ukupnog budžeta Republike Srpske, odnosno 4,4 miliona maraka. Da li je to loš znak? Ne možemo pričati da li je to loš znak ili ne. Definitivno da tek je mandat počeo i treba definitivno dati tim ljudima vrijeme da pokažu i da dokažu ono za što su postavljeni tu, da urade sve ono što je predviđeno. Ono što nas na neki način ohrabruje jeste da je premijer najavio odgovornost svakog ko bude vršio određenu funkciju unutar njegovog kabineta i očekujemo naravno da će upravo na taj način i ostvariti sve te ciljeve. Kada pričamo o tom budžetu, definitivno da je, ne možemo pričati da je to definitivno dovoljan i veliki budžet. Kada pogledate strukturu budžeta, negdje nešto manje od 1,5 miliona maraka je predviđeno za podsticaje. Mi se konstantno zalažemo upravo da se moraju definisati podsticaje, čak i da se definišu kroz donošenje zakona o podsticajima, ne kao do sada kroz neke pravilnike koji smo imali situaciju. Dakle, sve u cilju da bismo unaprijed mogli da planiramo i da tačno znamo koliki će to iznos ići za podsticaj i podršku privredi u određenim sektorima. Upravo ovo što je gospodin Nešković pričao malo prije, to je mi moramo da podstičemo proizvođače da idu ka višoj dodatoj vrijednosti da bi ostvarili veći profit, a upravo to možemo raditi kroz, između ostalog, naravno i kroz te podsticaje. Kažem, još uvijek je rano da govorimo o tome šta, da li će biti ili neće biti realizovano sve ono što je predviđeno, ali sigurno da očekujemo da će upravo ovakav pristup i doprinijeti realizaciji ciljeva. Gospodine Vasiću, da li prema vašem mišljenju realno da u Bosni i Hercegovini uskoro dođe do konsenzusa na svim nivoima kada je u pitanju zaštita domaće proizvodnje i nekog jedinstvenog stava? Nije sporno unutrašnja želja za zaštitu domaće proizvodnje. Sporno je naše poštovanje sporazuma sa ova tri koja imamo, EFTA, CEFTA i sporazuma sa Evropskom unijom. I Nešković reče da se ekonomije razvijaju kad je protekcionizam, a ne kad je liberalna trgovina. Ja se slažem, ali evo, mi smo imali, Evropska unija nama dala šansu. Mi smo imali 10 godina zaštitne mjere, jer je doslovce rečeno u prvom članu tog ugovora Bosna i Hercegovina oštećena ratom, izmorena ovo ono, privreda uništena, da se oporavi, dozvoljava se jedan period da ima carine i zaštitne barijere. I pokazalo se vremenom sve one proizvode koje su imali zaštitu, mi smo postali lideri, recimo proizvodnja pilećeg mesa, mi smo sad u regionu najjači, zato što je bila carina. Recimo svinjsko meso nije bilo carine, ja govorim iz branše svoje pa pričam o mesu. Nije imalo zaštitu, uništeno potpuno. A ta nesretna CEFTA koja je u međuvremenu potpisana, ona nije dozvolila da mi kroz ove mjere zaštite uberemo benefite, već su to ubrale ove zemlje koje su bile jače i tehnološki i u svakom pogledu imale tradicionalne industrije razvijene i nismo uspjeli da iskoristimo te benefite u mjeri u koliko je trebalo. I to je tema za razmišljanje i možda djelovanje budućih vlasti na svim nivoima. Teško će nam dozvoliti ponovo nekakve protekcionističke mjere. Ali uvijek se može na neki način zaštiti, ali zato treba djelovati sa podsticajima. Hvala vam puno. Hvala vam na gostovanju. Stigli smo do kraja emisije. Gledamo se sljedeći petak sa novim temama. Prijatno.